Dobar dan svima. Kao što vam je poznato, upravo... ...full day for Bosnia Herzegovina, and I think it is deserved, and it's first of all deserved by the citizens of Bosnia Herzegovina. ...političkih prilika. Naime, mi se trenutačno nalazimo u... Mislim da smo nekoliko vrlo teških uslova koji su postavili pred nama ispunili i zato smatram da smo zaslužili ovaj kandidatski status. ...političkih prilika. Naime, mi se trenutačno nalazimo u ratu, stanju. Hvala lijepo, ovim završavamo današnji pres. Pa bolje je da ljudi ostanu u Bosni i Hercegovini. Evropska unija služi kao način gdje će sva frustracija mladih se odrasti tako da će oni napustiti državu. I ako Bosna i Hercegovina uđe u Evropsku uniju, mladi će više napuštati državu i ti ljudi koji su sposobni za promjenu, umjesto da ostanu i mijenjaju situaciju u Bosni i Hercegovini, napustit će državu i situacija se neće promijeniti značajno. Mislim da ne može sad ništa da se gurne reći, ali ono, mislim da bi bilo ne samo meni, nego svima bolje da Bosna i Hercegovina uđu u Evropsku uniju. Eto. Ono, da Evropska unija nam je, koliko ja znam i koliko čitam portale, dala ove neke svoje onaj, uslove koje mi trebamo ispuniti. Ja mislim da se to neće desiti dok se ti uslovi ne ispuni.